Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7NS dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Pred odbornicima Skupštine grada Novog Sada našlo se ukupno 66 tačaka dnevnog reda. Tačke su se uglavnom odnosile na urbanističke planove kao i izveštaju o izvršenju budžeta grada u prvoj polovini godine, kao i realizaciji planova javnih preduzeća za taj period. Prema rečima člana Gradskog veća za financije, prihodi budžeta grada su za prvih 9 meseci 93%, odnosno više od 16 milijardi dinara, dok je realizacija rashoda budžeta 53%. Najveći broj tačaka dnevnog reda 32. sednice Skupštine grada odnosio se na predloge planova detaljne regulacije određenih delova grada i prigradskih naselja, na izveštaj o realizaciji investicionih aktivnosti pojedinih javnih i javnokomunalnih preduzeća i gradskih ustanova. Jedna od najvažnijih tačaka svakako je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci. Prihodi budžeta su ostvareni u iznosu preko 16 milijardi ili 93% planiranog, što je zaista dobro ostvarenje budžeta i potvrda da smo dobro planirali prihode, iako nas sve opozicione stranke svaki put kritikuju da nerealno planiramo prihode, međutim svaki put se pokaže da je realizacija na vrlo visokom nivou. Mislim da je tačka pogrešno formulisana, trebalo bi da bude izveštaj o neizvršenju budžeta. Ako se budžet ostvaruje u godišnjoj nivo 19,4% u pogledu kapitalnih investicija, 19,4%, onda je to katastrofa za Novi Sad. Što se tiče realizacije budžeta, mislim da prihodovna strana je dobro ide i da je još jednom pokazano da kod prihodovne strane da smo dobro koncipirali budžet. Što se tiče rashodne strane, na šestomesečnom i devetomesečnom nivou vidite razliku već samo u ta tri meseca da se u devetomesečnom nivou povećava ta potrošna strana, rashodna strana. Ono što je i na tom nivou kasnilo, to jeste u kapitalne investicije, ali u ovom trenutku preko 70 javnih nabavki u završnoj fazi samo od strane Zavoda za izgradnju grada Novog Sada, tako da će prava slika, a bit će neuporedivo bolja nego 2013. Sad vam to kažem, neuporedivo bolja nego 2013. biti jasnija tek kod završnog računa za budžet za 2014. godinu. Situacija je vrlo ozbiljna, a grad Novi Sad je finansijski najstabilniji od svih lokalnih samouprava i nismo ni jedan dinar zadužili grad Novi Sad. Ni jedan dinar nismo zadužili grad Novi Sad i pažljivo vodimo račun o svakom dinaru. Ali izvinjam se, žao mi je što neko zadužio toliko komunalnih preduzeća. Zaista mi je žao. Žao mi je što neko 7 miliona evra zadržao predškolsku ustanovu. Ja je nisam zadužio. Poslednji rebalans budžeta bio je u julu, a u pripremi je rebalans budžeta kojim bi pre svega bio regulisan rad 6 javnih i javnokomunalnih preduzeća i predškolske ustanove Radosno detinjstvo, a predviđeno je i da se oko 117 miliona dinara izdvoji za izgradnju Žeželjevog mosta. O rebalansu budžeta odbornici bi mogli da raspravljaju na narednoj sednici Skupštine grada, koja bi trebalo da bude održana u prvoj polovini novembra. Od 1. novembra, ukoliko se na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica, vozila moraju da budu opremljena sa sve 4 zimske gume. Zbog toga i vulkanizeri imaju pune ruke posle, jer se vozačima ponajmanje isplati da dođu pod udar zakona. Kazna iznosi 5.000 dinara. Prema važećem pravilniku o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima, dubina gazećeg sloja na pneumaticima za zimsku upotrebu ne sme da bude manje od 4 mm. U zavisnosti od dimenzija gume i proizvođača, nabavka sva 4 zimska pneumatika sa montažom staje od oko 15.000 pa sve do 40.000 dinara. Pri tome najvažnija je bezbednost u saobraćaju, jer zimske gume obezbeđuju kraći zaustavni put vozila. Otprilike zamena 4 gume vam se kreće od 1400 do 2200. Sad zavisi od vozila, zavisi od veličine, znači samog pneumatika, ali je jako bitno pored same zamene pneumatika da se odradi i reglaža trapa, obavezno balans i zamena novih ventila, znači sve vam je to pod obavezno.
cene guma su kod nas sad zavisi od 14-ice recimo do 16-ice oko 4300 do 6500. Dosta akcijskih cena imamo, znači pogotovo na ove zimske pneumatike. Pomenula bi Tigar, Michelin i BF Goodrich. To vam je sve, znači sve su gume u klasi Michelina sa 3 godine garancije i znači na prvom mestu da vam je nova guma, to vam je najbitnije. Sve tanji novčanici vozače stavljaju pred dilemu da li kupiti nove, sigurnije i dugotrajnije ili pak polovne, ali podosta jeftinije pneumatike. Ima zainteresovanih za novih, ima zainteresovanih za polovne. Sve zavisi ljudi kako imaju finansijska kakva je situacija. Polovna guma samo govori da je polovna od pola šare, debeljina šare od nove gume. Mora se ispoštovati zakon minimum 4 mm. To polovne gume imaju. Ljudi interesuju za jedne i za druge. Kojih ima više? Pa, i koja je ušteda, recimo? Pa uštede cena je, ako je nova guma naprimjer 4000, polovne pola 2000 dinara. Znači, sad zavisi kako ko hoće, šta želi, kako je materijalna situacija. U slučaju snega, vozila koja se od 1. novembra pa sve do 1. aprila kreću van naseljenog mesta moraju biti opremljena i zimskim lancima. Ako imate zimske gume, a nemate lance u prtljažniku u vožnji van grada, zaprećena kazna je od 3000 dinara. Ako nemate lance na točkovima kada je to znakom i vremenskim uslovima određeno, kazna je 5000 dinara, a uz to sleduje i isključenje iz saobraćaja. Novi pravilnik o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima primenjuje se od 4. maja 2012. godine. Srbija je na pretposlednjem mestu u svetu prema broju obavljenih transplantacija. Na našem kontinentu čak 65.000 ljudi čeka neki organ, dok na svakih 11 minuta novi pacijent zauzima mesto na listi čekanja. Te, ali i činjenice koje govore o ulozi javnosti i značaju donatorstva organa u Srbiji, predstavljene su u Novom Sadu povodom obeležavanja Evropskog dana donacije organa. Srbija je prošle godine imala 40 donora, što je najveći broj od početka razvoja transplantacionog programa u zemlji, urađeno je 90 transplantacija. Postoji sve veći broj ljudi kojim su organi presađeni i kojim su samim tim dobili šansu za novi život. Ali ono što je ključno i što treba da kažemo da je to jedina oblast medicine koja zahteva aktivno učešće građana i građanki. I upravo danas na ovoj tribini uspeli smo da okupimo sve naše aktere koji su proteklih godina, znači učestvovali zajedno sa nama i doprineli. Stanje lekova je redovno, znači svih lekova koje koriste transplantirani pacijenti ima dovoljno. U Srbiji je povećan broj donora i sada je nešto više od 5 na milion stanovnika, ali to je nedovoljno da se eliminiše lista čekanja. Poređenje radi, Hrvatska ima 34 donora na milion stanovnika, Austrija 25, Belgija 28, Slovenija 25 donora na milion stanovnika. Hteo bih da kažem da je bitno samo podignuti svest građana o doniranju organa i da transplantacija daleko, daleko bolji vid lečenja od dijalize i dozvoljava dosta kretanja, dozvoljava veći komfortniji život i duži život. Da bi postala članica Eurotransplanta, Srbija treba da ima bar 10 donora na milion stanovnika. Bioetičko društvo Srbije predložilo je izmjene zakona o transplantaciji organa, a jedna od novina bi bila i pretpostavljeno donorstvo, koje podrazumeva da su svi građani donori ukoliko se ne izjasne suprotno. Trening specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje iz ruševina, koju je obrazovala Uprava za vanredne situacije u Novom Sadu, održan je na srušenoj zgradi RTV-a na Mišeluku. Uvežbani su postupci koji se primenjuju u slučaju spasavanja iz ruševina, a cilj je da se ponovo afirmiše civilna zaštita i jačaju kapaciteti za rizike koji mogu da se pojave. Pripadnici specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje iz ruševine uvežbavali su razne metode spasavanja i pronalaženja ljudi u zatrpanim prostorijama. Trening se sastoja od pretrage i pronalaženja povređenih, probijanja do njih, sečenja armirano-betonskih ploča i povlačenja tereta raznim alatima. To je bio trening druge grupe ove čete koja je osnovnu obuku završila tokom prošle godine. Ima puno toga se nauči, puno toga novog. Instruktori su fenomenalni, utisci su stvarno 100% pozitivni. Što se tiče daljih nekih vežbi, bilo bi dobro možda da se još više menjaju radna mesta i tako dalje zbog obuke, jednostavno da se što više
terena prođe. Rezervisti su se dobro odazvali i vidim da imaju motivacije da dolaze. Znači, pošto uče ovde neke nove stvari koje nisu znali, mnogo novih stvari mogu naučiti koji može da im koristi u nekim daljem životu i koristiti u kući za neke stvari. Tako da dosta to prihvataju dobro i rade stvarno sa našom ekipom dosta stručno. Specijalistički tim koji je obrazovan u okviru vatrogasne brigade Novi Sad obučavali su specijalci iz Francuske. Oni sada svoje znanje prenose na ovu specijalizovanu jedinicu koja bi trebala da bude logistička podrška u eventualnim situacijama spasavanja iz ruševina. Prema predviđenoj informaciji ovde u četiri spasavanja iz ruševina imamo 87 pripadnika zajedno sa rezervom i odazvalo se negde oko 77, njih negde prosek je negde oko 83% odziv. Jako zadovoljavajući. Tuholjević kaže da je ova obuka deo procesa ponovnog afirmisanja civilne zaštite njenog mesta i uloge u državi. U Novom Sadu je održan drugi međunarodni kongres tehnologija, kvalitet i bezbednost hrane i 16. međunarodni simpozijum tehnologija hrane za životinje. Organizator je Naučni institut za prehrambene tehnologije. Ova dva događaja zajednički promovišu istraživanje, razvoj, inovacije i obrazovanje iz ove oblasti. Kongres tehnologija, kvalitet i bezbednost hrane okupio je predstavnike univerziteta i istraživačkih instituta, proizvođače i distributere hrane. Oni će tokom kongresa predstaviti svoje rezultate i otkrića i razmeniti informacije i ideje. Kongres je pre svega namenjen kvalitetu, bezbednosti i inovacijama u oblasti hrane i hrane za životinje i obzirom da imamo učešće mnogo zemalja iz Evrope i sveta, imamo preko 27 zemalja učesnika, naravno i naše naučne javnosti, industrije, privrede, znači sve ono što je vezano za hranu i hranu za životinje. I ova tri dana teme će biti raznolike, znači bit će predstavljena razna naučna dostignuća u oblasti hrane, novine koje se tiču kvaliteta, bezbednosti i svega onoga što je važno za hranu. Akcenat će na oba skupa biti stavljen na nove tehnologije kao i na tradicionalne organske i bezbedne prehrambene proizvode koji su pogodni za evropsko i svetsko tržište. Glavni cilj kongresa je širenje znanja široj javnosti i isticanje važnosti nauke o hrani i hrani za životinje kao jednom od najvažnijih strateških oblasti kod nas i u Evropskoj uniji. Da je bitno šta životinje jedu, shvatili smo svi u periodu kada je u mleku bilo aflatoksina. Ta hrana koju jedu životinje, ona se preko ugrađivanjem u životinju, u njihovo meso ili mleko, tako i prenosi na nas. I tu je kod nas jako bitno jedan problem koji smo imali pre par godina, to je problem mikotoksina, koji je nažalost postao primarno politički problem. I recimo to je samo primjer kako se hrana životinje može preneti i na hranu za ljude. Taj problem je manje više saniran i sad se mnogo ozbiljnije radi monitoring, to je praćenje šta se dešava sa tim. I ja moram reći da smo s toga tiče sada na nekom evropskom nivou. Na kongresu su prisutne i vodeće asocijacije naučnih institucija i laboratorija za kontrolu kvaliteta, kao i državne organizacije koje su uključene u lanac proizvodnje hrane. Dom zdravlja Novi Sad obezbedio je dovoljnu količinu vakcina protiv sezonskog gripa, a vakcinacija je počela 1. oktobra. Od ukupno 9200 doza za ambulantu u Sremskim Karlovcima obezbeđeno je 400 vakcina, a polovina je već iskorišćena. Podsjetimo, vakcinacija je besplatna i nije potrebno zakazivanje. Vakcina protiv sezonskog gripa se posebno preporučuje starijim od 65 godina, kardiovaskularnim bolesnicima, dijabetičarima kao i osobama sa oslabljenim imunitetom. Vakcinu ne mogu primiti osobe sa povišenom temperaturom ili nekim akutnim oboljenjem, ali se ona može davati istovremeno sa drugim vakcinama, ali na dva različita mesta ubrizgavanja. I ove godine, kao i prethodne godine, vakcina se pravi na osnovu sojeva koji su bili u cirkulaciji prošle godine. To su uglavnom virus gripa A i B, određeni sojevi i podtipovi. To je sezonska vakcina Split koja može da se daje deci od 6 meseci pa nadalje starosti, koje god.
deca mogu da primaju vakcinu po nalogu pedijatra. Oni se najređe i vakcinišu jer su najzdravija populacija i slobodno mogu pristupiti također izabranom lekaru ukoliko roditelj želi da se dete vakciniše, tamo se prokonsultuje i reši taj problem. Svakako da može da se desi da čovjek oboli od gripe protiv gripe vakcinisan, jel? Ali to je vrlo retko i može se vakcinisati čak i kada otpočne sezona gripe, jer to ublažuje kliničku sliku i onaj ko se vakcinisao oboli od nekog trećeg soja gripe također bude sa blažom kliničkom slikom. Vakcinacija je besplatna i nije potrebno zakazivanje da bi se primila. Doza u Novosadskom domu zdravlja ima dovoljno, kažu u ovoj medicinskoj ustanovi. Dovoljno je pristupiti timskoj sestri izabranog lekara bez zakazivanja, bez učešća u participaciji. Vakcinacija se može obaviti svakodnevno od 7 do 20 sati. Vakcinu mogu da prime i deca starosti od 6 do 36 meseci, ali u dve doze. Prvo se daje polovina doze, dok se druga daje posle 30 dana. Deca starije od 3 godine primaju dozu za odrasle, kažu u Domu zdravlja. Grad Novi Sad jedan je od 12 partnera iz 5 evropskih zemalja kojima je Evropska unija odobrila finansiranje projekta pružanje javnih usluga kroz računarstvo u oblaku. Reč je o tehnologiji koja obezbeđuje pristup informacijama nezavisno od lokacije. Sve usluge koje nude javne ustanove u gradu kada projekat bude završen, biće Novosađanima dostupne iz bilo kojeg dela Evrope. Podaci na nivou lokalnih samouprava izmestit će se u takozvane oblake, povezat će se i iskoristiti za unapređenje usluga koje lokalne samouprave pružaju svojim građanima preko online servisa. Projekat se zasniva na scenariju u kojem se porodica seli iz jednog u drugi grad ili zemlju i ima mogućnost da preko elektronskih usluga dobije dokumentaciju kao da se nalazi u Novom Sadu. Vi živite u Srbiji, odselite se recimo u Nemačku, imate nameru da živite tamo određeno vreme, vama i vašoj porodici su potrebni određeni dokumenti, izvod iz matične knjige rođenih i slično. I vi možete putem te umreženih sistema iz različitih država koji su učestvovali u ovom projektu, pa su se umrežili podatke iz određenih baza, podigli u taj takozvani oblak, da povučete odatle te podatke i u toj državi u kojoj se nalazite da pribavite te dokumente koji su vam potrebni. Pružanje javnih usluga kroz računarstvo u oblaku deo je šireg programa Evropske unije pod nazivom CIP koji finansira inovativne aktivnosti. Učešće u programu za naš grad je izuzetno značajno jer će nam se otvoriti predpristupni fondovi koji su namenjeni jačanju institucija društva i razvoju infrastrukture. Ono što mi želimo je zaista da budemo u svim tokovima evropskim i globalnim što se tiče projektnih aktivnosti, da to osete i naši sugrađani, dakle da imaju benefiti konkretne iz tih projekata, ali naravno i da se grad Novi Sad približi nekim savremenim tendencijama i što se tiče posebno u oblasti tehnologija i softverskih rešenja, jer to je nešto što je u Evropskoj uniji njihovim građanima svakodnevica. Pored grada Novog Sada, partneri su i javno-komunalno preduzeće informatika i kompanija Dunavnet. Učestvuju još i gradovi iz Italije, Španije, Velike Britanije i Nemačke. Rok za završetak projekta je 3 godine. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.